Iako nemaju uređenu ribarsku stazu i nemaju zadovoljavajući nivo rijeke Spreče, gdje bi se spremali za takmičenja, članovi Sportskog ribolovnog društva Manjić iz Kalesije ekipno su postali drugi u Federaciji Bosne i Hercegovine. Takmičenje je održano u Živinicama, a predsjednik ovog društva Ramiz Tubić postao je prvak Tuzlanskog kantona kada je u pitanju invalidska kategorija. Pa da vam kažem, ja sam izuzetno zadovoljan uspjehom djece, mada finansijska situacija kakva jeste u klubu nije nam puno odmogla, mada ima i toga, jer ja garantujem da smo imali bolje uslove finansijski, da smo krme imali bolje, koja nam je izuzetno potrebna na tom takmičenju. Mislim da bi djeca možda došla i do prvog mjesta, da bi pojedinke napravile bolji uspjeh. Recimo Čamđić Amna, curca koja ima 8-9 godina, od 30 i nešto takmičara, ona je bila 5. A sve ostale imaju po 12 godina, 11 godina, sad možete zamisliti koliko je ta curca bila uporna i koliko je stvarala dobar rezultat. Nama ko klubu preostaje da se borimo, da sami nekako tražimo uslove, jer Sportski savez je taj koji nam stoji na putu uspjeha i ne želi da mi napravimo dobre rezultate. To je pokazala i ova godina kad su nam skinuli oko 500 maraka od općinskog budžeta i ukinuli su nam uopšte invalidsku kategoriju gdje nam ne priznaju uopšte invalide. Djeca koja su postigla ovaj rezultat svojim sredstvima, svojim radom su ovdje dolazili, žrtvovali se na treninzima da bi otišli na takmičenje sa skromnim stvarno mogućnostima, ali su napravili izuzetno dobar rezultat, do sad najbolji u ekipi. U kategoriji juniorki u 23 Meliha Čanić zauzela je 3. mjesto, a Rasema Jukanović 4. U kategoriji U14 Amna Čamđić je zauzela 5. mjesto. Iako su ostvarili pravo i na takmičenje kada je u pitanju Bosna i Hercegovina, odnosno državno prvenstvo, zbog nedostatka sredstava najvjerovatnije sada neće moći otići. Ono što boli Ramiza Tubića svakako je i odluka da se njegova invalidska kategorija ne vrednuje u našoj općini. Ja sam ponovio rezultat od prošle godine, odbranio sam titulu prvaka Tuzlanskog kantona, ponovo sam se plasirao za reprezentaciju kantona na državnom prvenstvu. Ja sam prošle godine bio i državni prvak u ovoj kategoriji, međutim nisam ni tu mogao proći ništa što se tiče Sportskog saveza, jer gospodin Muhamed Avdić i njegova kompanija, oni imaju sve u savezu, ostali okolo ne mogu ništa, mogu samo pokupiti onu prašinu što mogu namesti metlom. Svake godine nam skida sredstva, mi pokušajemo namesti, međutim ove godine nam uporno usto da nam ukine i on ne priznaje, jedini čovjek koji je u Bosni i Hercegovini, ja ne znam, ne drugog, ne priznaje možda Dodik, on ne priznaje naše invalide i Muhamed Avdić. Tubić je za Neon televiziju kazao da je morao otkazati odlazak na svjetsko prvenstvo koje se održava u Srbiji, jer za to putovanje nema novca. Ne bi djeca iz ovog udruženja mogla otići ni na federalno takmičenje, da u pomoć nije priskočio načelnik Kalesije Nedža Džafić, koji je dao novčana sredstva. Svakako, naredno takmičenje je prema Tubiću upitno. Pa, ja ću pokušati što mogu. Nešto imam nešto iz svojih sredstava, nešto pokušat ćemo naći kakve donatore da ovu djecu odvedemo. Imaju plasman svi. Znači, uspjeli su se plasirati u Premijer ligu Bosne i Hercegovine. Nadam se da od njih ima potencijala da uđu u reprezentaciju, jer već za Tubić Muamera, za Smajić Hamdiju, selektor reprezentacije je došao, tražio od mene da ih dovedem, da on popriča s njim, da on radi s njima. Meliha Čanić isto tako. Znači, to su već potencijali koji mogu ući u reprezentaciju i da idu na svjetska prvenstva, ali od čega? Evo, ja imam ove godine Tupajić Muamera, momka koji smo morali otkazati da ne ide na svjetsko prvenstvo zahvaljujući našem sportskom savezu, jer našem sportskom savezu nije u interesu da naš klub ide dalje, da naš klub ima nekoga ko će predstavljati. Najlakše je izaći za binu i reći mi nemamo nikakvih rezultata kad nema niko se mi. Zamislite sada naša curca koja je druga u državi bila prošle godine, nije mogla proći za opštinsku plaketu, prošla je curca iz odbojkaškog kluba koja je najbolja na opštini Kalesije. Opština Kalesija je bolja od državi. Ovo je ujedno i poziv donatorima da pomognu ovom klubu kako bi djeca se sklonila sa ulice
i kako bi se bavila ribolovom te čuvala čistu sredinu.